U nedelju 8. augusta, dolaskom 12 učesnika, studenata Filmskih akademije iz Poljske, Estonije, Egipta, Rusije, Novog Zelanda, Austrije, Hrvatske i Srbije, počeo je 16. međunarodni studentski filmski kamp Interakcija 2021. Studenti su se okupili u Kulturnom centru Beograda i nakon uvodne radionice otputovali su u Čačak i Užice, gde će podeljeni u tri ekipe snimiti tri dokumentarna filma na temu Bez ograničenja. U Čačku je smeštena ekipa predvođena rediteljkom Anjom Ružicom Tadić. Pored nje tu su i kolege iz Austrije, Egipta, iz Estonije. Oni će tu boraviti u Čačku, gde će najprve pronaći priču i boraviti do 15. kada završavaju snimanje, a nakon toga svi dolaze u Požegu, uključujući južičke ekipe, gde će do 22. avgusta montirati filmovi. Istovremeno imat ćemo i prateće programe, koje su ove godine, nažalost, zbog pandemije svedene na učesnike samo. U pitanju je program Interscreen, projekcije filmova dokumentarnih učesnika, ali i afirmisanih autora. U okviru programa Interscreen učesnici će imati priliku da pogledaju filmove svojih kolega, izabrane dokumentarce snimljene tokom prethodnih godina na kampu, ali i filmove afirmisanih dokumentarista iz zemlje i inostranstva koji su obeležili proteklu godinu na festivalima širom sveta. Mislim da su sve tri ekipe na dobrom tragu da naprave priče koje nemaju veze sa COVID-om, ali koje razmatraju ta ograničenja koja su svuda prisutna u savremenom svetu i neki naš pokušaj, a i njihov da odgovorimo i time damo odgovor kako od ovog sveta napraviti bolje mesto za život svih nas. A iskustvo je, mislim, neprocenjivo tim mladim ljudima koji dođu ovde, koji se prvi put vide u Srbiji i koji na njima potpuno nepoznatom terenu naprave tri filmske priče koje onda obiđu ceo svet. To je neka najveća dobit od interakcije za nas i za njih. Mi ovako sad već u nekim podmaklim filmskim godinama, profesionalni mislim, i oni mladi, ta interakcija između njih i nas, između ljudi, međusobno između njih i lokalne sredine je ono što interakciju čini tako uspešnim projektom. Premijera filmova snimljenih tokom interakcije biće održana 23. avgusta u dvorani Kulturnog centra Beograd. Ovogodišnji kamp realizuje se uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, Filmskog centra Srbije, grada Čačka, producentske kuće Cinnamon Films, Studentskog centra Užice, ali i brojnih partnera i prijatelja. Tokom 15-godišnje realizacije kampa učestvovalo je 249 učesnika iz 56 zemalja, snimljeno 50 dokumentaraca i osvojeno više od 20 nagrada na filmskim festivalima.